الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo došli do 233. ajeta sura Al-Bekara, kome uzvišeni Allah azzawajal kaže: وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يُتِمَّ الرَّضَاعَةَ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ لَا تُكَلَّفُ نَفْسٌ إِلَّا وُسْعَهَا لَا تُضَارَّ وَالِدَةٌ بِوَلَدِهَا وَلَا مَوْلُودٌ لَهُ بِوَلَدِهِ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا أَنْ تَرَاضٍ مِنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم بِالْمَعْرُوفِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Majke doje svoju djecu pune dvije godine, ako žele da dojenje bude potpuno. Očevi su dužni hraniti ih i odjevati ih na lijep i uobičajan način. Niko se ne zadužuje iznad mogućnosti svojih. Majka ne smije trpiti štetu zbog djeteta svoga, a ni otac zbog djeteta svoga. Nasljednik ima iste obaveze. Zato ako njih dvoje na lijep način i po dogovoru odluče dijete odbiti, nisu griješni. A ako želite svojoj djeci dojilje naći, nije vam grijeh ako im, kako je uobičajeno, date ono što želite dati. Bojte se Allaha i znajte da Allah vidi šta vi radite. Wal walidat, majke. Wal walidatu yurdi'na awladahun, majke doje svoju djecu. Ovdje uzvišeni Allah azza wa džel spominje majke. Nije rekao zauđat, žene doje. Niti je rekao al-mutallaqat, raspuštenice doje. Pa čak nije ni rekao, nije upotrebio izraz el-ummahat, nije ni to rečeno, majka. Nego se kaže el-walidat. Valide, to je majka, tako se prevodi, ali kada bi htjeli da to prevedemo doslovno, prevešćemo to kao rodilja. Rodila. Jer majkom se može nazvati neko ko nije biološka majka. Poput tetke, je li tako? Majka. Jer je majka, tetka je namjesto majke. Može se nazvati tim imenom, ali rodila ne može. Pa je ovdje upotrebljen izraz i nije mogao doći drugi namjesto njega. Da je došao, ne bi dao željeno značenje. Bi značenje, ali ne bi ta stilistika bila na ovom nivou. Jer ovdje kada se kaže rodila, tu ima tu je poziv na samilost. Kao da se kaže, pa ti si ga rodila i ti si najpreča da ga dojiš, ako ti nećeš, ko će? Jer mu niko nije milostiviji od onoga koga je rodio, djetetu. Pa je upotrebljen izraz ovdje el valide, i da ona ima najveće pravo da doji svoje dijete. Da niko nema veće pravo da doji dijete od njegove majke. Uzvišeni Allah je spomenuo prvo šta? Brak. Potom spomenuo razvod braka. Međutim, nakon razvoda braka, supružnici se raziđu, svako na svoju stranu, ali ostaje jedan problem, a to je dijete. Pa Islam nije ostavio to dijete tek tako, jeli, da bude predmet dobre volje nečije.
igranja nečijeg, nego ima svoje, ima svoje pravo. Ima svoje pravo prije što dođe na ovaj svijet. A kamo li nakon dolaska? Pa je ovdje spomenuto, znači, dijete i njegova prava, bez obzira bili roditelji zajedno ili ne bili. Znači, ako roditelji ne mogu zajedno, to ne znači da će dijete ostati nezbrinuto i da nema nikakvih prava, naprotiv. Ima svoja prava. Ovdje je došla naredba, Jordana. U stvari, ovo nije naredba. Doćemo do toga. Majke doje djecu svoju. Dobro, ove ovdje dojile sada, rodile, što će dojiti. Jesu li to raspuštenice ili su supruge? Predmet je razilaženja među učenjacima. Imam Esuddi, poznati profesor Dahak ibn Muzahim, kažu da se ovdje riječ o raspuštenicama. Misli se na žene koje su razvedene, da se ovdje uzvišeni Allah azuđel njima obraća i da su one najpreče da doje svoju djecu zbog samilosti koje imaju prema svojoj djeci i da je uzimanje djeteta malog od majke šteta i djetetu i majici. I jednom i drugom. Pa je majka, znači, najpreča čak i za da bude dadilja svome djetetu, da prihvati skrbništvo, da se brine o njemu, nakon, čak i nakon odbijanja, znači od dojke. Ovdje uzvišeni Allah zoro spominje majku i spominje oca, ali je prvo spomenuo majku, što ukazuje da je dijete malo potrebno više majke od koga? Od oca. Malo dijete treba više majku nego oca, jer malo dijete treba emocije, treba pažnju, treba samilost. A muškarci su uglavnom, kada je to u pitanju, u deficitu. Da tako, tu negdje, neki prebaci preko nule malo, ali tu su negdje, vrte se. A to majka ima. I zato majka treba, a kako dijete raste, doćemo do toga, tako, do propisa skrbništva, da se do tu dolazi, jel tako, i do različitih mišljenja među učenjacima i do promjene hokma. Međutim, ovom mišljenju ne ide u prilog činjenica da uzvišeni Allah kaže وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْكُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ. A onaj kome je dijete rođeno, misli se na oca, on ima dužnost da ih odjeva i da ih izdržava. Jer raspuštenica koja nije puštena opozivim razvodom nema pravo na odjeću. Nema pravo na te povlastice. Pa ne bi, znači, u tom slučaju ne bi išlo u prilog, ta činjenica ne bi išla u prilog ovom mišljenju. Osim da kažemo da je to došlo kao dobrovoljno od čovjeka, da je to u potpunosti, kada je u pitanju moral i tako dalje, u protivnom, kao naredba, ne. Većina islamskih učenjaka kažu ovo se odnosi, ovaj savjet odnosi se na žene koje su razvedene i koje nisu razvedene. Bračna veza aktuelna, to se odnosi na njih i odnosi se na one koje su šta? Razvedene. I na jedne i na druge. Dobro, ali ako se odnosi na žene, zašto je onda ovdje spomenuta odjeća i izdržavanje? Kad to žena svakako zaslužuje. Žena koja je u braku, muž je dužan da je šta? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Odlikovani su muškarci u tom pogledu zato što iz svoje imetke izdvajaju. Pa je bez razilaženja među učenjacima muž dužan da izdržava svoju ženu shodno svojim mogućnostima i običajnom pravu i njenim potrebama. Spomenuto je ovdje zato što se žena brine o djetetu, doji dijete.
A kada žena doji dijete, u tom slučaju će ponekad muževa prava biti uskraćena. Jer žena ima pravo na izdržavanje zato što muž ima pravo sa njom na intimni odnos. I dok mu to uskrati, gubi pravo. Gubi svoje pravo, nije izvršao svoje obaveze. Pa ovdje je došlo da doji dijete. Kada doji dijete, muževa će neka prava biti uskraćena. Pa da ne bi neko pomislio da on ima pravo šta da njoj uskrati, izdržavanje, spomenuto je ovo. Jer neminovno, je li tako, da će biti zakinut zbog njene brige o djetetu. Pa je došla, znači, ova ovdje potvrda da žena ima, kao muž, da pošalje svoju ženu, idi sa mojom, ne znam, idi sa svojim bratom u Njemačku, traži lijek za moju majku. I otputuje ona i dva mjeseca mu vrti gore, traži po onim apotekama, traži lijekove i vrati se. Njegovom dozvolom otišla, njegovom potrebom, i ona nije ništa izgubila svoje pravo. Njen hak ostaje. Tako je ovdje, znači, to spomenuto da bi se taj moment šta? Isključio. Da bi se taj moment isključio. Wal walidatu yurdi'na awladahun. Dobro. Žene doje svoju djecu. Pazite ovako. Ili majke doje. Rodilje doje svoju djecu. Tako je došlo ovdje. Rodilje, vršilac radnje. Doje, prezent, glagol, svoju djecu, objekat. Je li moglo biti bez objekta? Je li moglo biti rečeno i dojile, doje dvije pune godine? Bi li bila rečenica razumljiva? Bile ne bi? Dojile, doje, hajmo ovako, ne dojile, hajmo drugačije, hajmo prevesti, rodile doje. Je li sad jasno koga doje? Koga će dojiti? Pa, rodila, ona ga je rodila. Tako je, zato je došlo el walidat. Rodile doje dvije pune godine. U arapskom jeziku ima pravilo da sve što možeš kazati sa tri riječi ne smiješ upotrebiti četiri. Odmah je to manjkavost u jeziku. Dojile doje. Znači imamo jednu riječ koja je šta? Viška. Može biti kod nas viška. U Kur'anu ne može biti ništa viška. Nema viška. I bez značenja. To je nemoguće. A rodile doje svoju djecu. Pa to je tvoje dijete. Kao da se uzviše, to je tvoje dijete, ako ti tu obavezu ne prihvatiš, ko će nakon tebe prihvatiti? Samo potvrda tog smisla da je majka, da treba da ona da preuzme šta? Obavezu i dužnost dojenja. Dobro. Šta je sad ispravnije mišljenje? Se odnosi na, šta smo kazali, na dojile, na raspuštenice ili na raspuštenice i supruge? Ispravno je mišljenje. Kada gledamo na kontekst, govorimo o razvodu i onda nakon toga spomenemo šta? Dojenje. Onda bi bilo vezano za raspuštenice. Međutim, ispravnije mišljenje većine učenjaka da se to odnosi kako i na žene koje su razvedene, tako i na one koje su u aktuelnoj bračnoj vezi. Odnosi se znači na jedne i na drugi. I dojenje je priroda. Dojenje je fitra. Za dijete nema ništa koristi od majčinog mlijeka. Kada bi se sve moguće tamo industrije sastale, pravile smjese, pravile dodaj i meda i čorukuta i pravi mu šta hoćeš, šta mu godi, ne može biti ništa kao majčino mlijeko. I zato dijete neće da uzme majčinu dojku ako je dijete, ako je mlijeko u dojce pokvarilo i već osti se promjena, neće da jede. Nego se to mora ispumpati pa onda nakon toga uzima dijete. Allahova fitra. Naučio dijete, je li tako, odnosno nadahnuo dijete da dok se rodi, dok ga stavi pored dojke, odmah zna što treba raditi. Kod Buhari i kod muslima ima hadis od Elbera ibn Aziva, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik, sal sam rekao, kada je Ibrahim, alaihissalam, umro, alaihissalam, radijallahu anhu, misli se na sina poslanika Salosreme, da je rekao poslanik Salosreme, kaže, on ima dojlju u džennetu, koja će nastaviti njegov dojenje. A on je umro sa, imao je, kada je umro, imao je godinu i imao je 16, 17, 18 mjeseci. Imam Ibn Abdelber kaže, imao je
16 mjeseci i 8 dana ili 16 mjeseci i 9 dana kada je umro. Znači između 16 i 18 do godinu i pol imao je znači najviše i nakon toga znači kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem on će imati dojilju gdje? Imaće dojilju u džennetu, nastavit će dojenje. Što ukazuje da je dojenje fitra, priroda. Ako to vrijedi za džennet, da će nastaviti dojenje, pa onda preće ovdje da se upotpuni dojenje gdje? Je li tako? Dojenje djeteta na dunjaluku, jer to je njegov osnovni hak. Pročitao sam kod imama Ibnu Ređepa al-Hambeli, o njegovom djelu Fethul Bari, kada je govorio o postupcima, o šta je dozvoljeno da se čini u namazu, šta nije dozvoljeno da se čini u namazu, spomenuo je jedno čudno pitanje. Navodi, kaže Ibnu Ređep, zabilježio je el-Esrem od Hasana el-Basrija i od Nehajja, Ibrahima Nehajja, da su kazali, kaže s vjerodostojnim lancem prenosilaca da je zabilježio el-Esrem, kaže da su kazali da žena može u namazu podojiti dijete i da to neće pokvariti namaz. Znači, žena stala u namaz, dijete se rasplakalo i ona ga za ruku uzme ga iz bešike, podoji ga i vrati ga nazad i nastavi dalje namaz, neće pokvariti. To su spominjali neki islamski učenjaci, to pitanje, nema za to jasnog dokaza da kvari ili da ne kvari. Jer ima hadis, je li tako? Inne fis salati le šugla. Inne fis salati le šugla. U namazu je čovjek zaposlen. Nije namaz za nekakve radnje koje su šta? Mimo namaza. I zato se islamski učenjaci govorili kada bi čovjek činio u namazu nešto o radnji, što je puno radnji i što su uzastopne radnje i što je kod ljudi tretira se brojnim radnjama, naročito ako nije vezano za korist namaza, kažu to pokvarilo namaz. Nekoga ti posmatraš sa strane i on klanja. I ti vidiš da on da je u namazu učinio nekakvi radnji tovar od koji si pomislio da on uopće nije u namazu. To pokvarilo namaz. Jer nema to tri pokreta određena da se čovjek počeše po jednom mjestu tri puta uzastopno da to kvari. Nema za to dokaza. Neki su fakih to kazali tačno jer su to smatrali da tri puta, pa najviše to je šta? To je puno pokreta s te strane. Međutim, ne postoji dokaz jasan za to. Došlo u hadisu Džabir ibn Semure kod muslima da je poslanik sallallahu rekao, kaže uskunu fis sala, budite mirni u namazu. Ko na njega uzme, pa stavi, podvi, pa ga vrati. Gdje je tu smirenost u namazu? A ovaj hadis je došao zato što su ljudi u namazu dizali ruke. Pa rekao poslanik sallallahu kaže umirite se u namazu. Pa su prekinuli dizanjem ruku. Dizanjem ruku, jel, prilikom predaje selama. Nije dizanje ruku, odlazak na ruku i vraćanje sa rukua. Nego u istom, kod muslima u sahihu se kaže, kada bi predavali selam, mi bi, kaže, pokazali svojim rukama na desnu stranu, assalamu alaikum warahmatullah, ili assalamu alaikum warahmatullah na lijevu stranu, pokazivali. Pa je rekao poslanik, kaže, šta vam je, pa vidim, kaže, vaše ruke da su kao repovi konja jogunjasti. Umirite se u namazu. Uskunu fis sala. Budite mirni u namazu. U rivajtu znači jasno pojašnjeno da se radi o predaji, prilikom predaje selama. Tako se kaže ili da su ashabi činili. Pa je poslanik sada zabranio te pokrete koji nisu šerijatski. Međutim, vidimo da su neki fakihi, jel tako, spominjali da ovaj. Neki kažu ne smeta da žena podoji dijete za vrijeme džumuanske hutbe. To je blaže nego šta? U namazu. Jer pokret prilikom hutbe, jel tako, je, to je blaže nego pitanje čega? Samog namaza. I opet razlika među farza i sunneta ili na file, i to bi se moglo svakako uobziriti. U svakom slučaju, dojenje je, znači, Allahova milost prema djetetu, prema ljudima. Jer ne bi dijete moglo formirati, ne bi se tijelo djeteta moglo formirati bez na način kako treba da bude, osim putem dojenja. Jordene, majke doje. Rodile doje. Ovo je došlo, jordene, prezent. Glagol
koji ukazuje da one to čine. Međutim, ovim se glagolom želi naredba. A mi smo više puta spominjali, ako znate, ako se sjećate u stvari, da su učenjaci islamske jurisprudencije govorili da je najjača naredba koja je došla u formi obavijesti. U formi predikatske rečenice. Kao haber. Kada dođe, to je najjača naredba. Jer to ukazuje kao da se proces šta? Odvija. Nije naredba tebi pa ćeš ti uraditi. Ne, to se već odvija. To je kao da oko toga nema šta? Polemike. To je završeno. Majke doji. Tako. Kao što može doći ponekad naredba, a cilja se sa njom predikat. Ne cilja se naredba u pravom smislu. Uzvišeni Allah kaže: "Kul men kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda." Hatta idha ra'u ma yu'aduna imma al-'azaba wa imma sa'ata fa sa'lamuna. Man huwa sharru makanan wa adhafu junda. Reci, ko je u dalaletu? Falyamdud, ovdje je naredba, ali se ne cilja naredba, nego se cilja predikatska rečenica. Neka mu uzvišeni Allah da vremena. Pa kada dođe ono čime mu se prijeti, bilo da je kazna ili da je sudnji dan, vidjet će ovaj ko ima manje pristalica i ko je u težoj situaciji. وَيَسِرُّ قَوْلَكُمْ اَوْ اِجْهَرُ بِهِ. Govorite tiho ili govorite glasno. Innehu alimun bidati sudur. Allah zna šta je u vašim prsima. Ne misli se ovdje naredba da vi govorite tako. Nego govorili vi tako ili ovako uzvišeni, Allah zna šta je. Što je u vašim prsima, je li tako? Dobro. Naravno, učenjaci se razilaze da li je pitanje dojenja, da li je to pravo majke ili njena obaveza. Naravno, s ovim o majetu. Većina učenjaka smatra da je da ovo nije stroga obaveza. Iako je došlo u naredbenoj formi. Međutim, nije svaka naredbena forma šta? Stroga obaveza. Pa kažu, to je njeno pravo, ona ima pravo i ne može se dati nikome, jer uzvišeni Allah ovdje rekao obavijestio, nije rekao da moraju dojiti. Kao što kaže, وَعَلَ الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْكُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. A onaj kome je dijete rođeno, ko je to? Otac. Onaj kome je dijete rođeno, on je dužan da ih izdržava i da ih odjeva. Dužan. A za majke to nije isto rečeno. Iako je došlo u formi koja je posebno, znači ovaj, ima posebno znači značenje u vezi s ovim naredbama, međutim, nije došlo kao što je došlo vezano za koga? Za očeve. Majka koja je ili žena koja je razvedena neopozivim razvodom, ona obaveza tada dojenja pada da nađe dojilju na oca. Osim ako majka želi za isto to da joj plati, znači, da joj plati, da doji dijete, ili ako dijete ne želi drugu dojilju, onda se ona, onda mora ga dojiti. U protivnom, ima pravo na nadoknadu. Haulejni doji dvije godine. Dvije godine. Majka doji dijete šta? Dvije godine. Često se ovdje pravi problem. Ako nije ove godine bilo, da jeste prošle godine bilo, nazvao me čovjek, kaže, imaju oni junicu nekako žele za kurban,
treba da je stara koliko? 2 godine. Kod džumhura. Ima po jednom kaulu kod imama Malika, ima 3 godine. Uglavnom 2 godine, to je poznato. Da je to musinna, kada je u pitanju krava. I da može biti kurban. Kaže on, ima, kaže ovaj, fali joj, kaže 15 dana vjehefte fale, može li, kaže, za kurban? Rako može. Rako ima onaj viška. Nema, kaže, viška, nego kaže, fali 15 dana. Rako, ima viška. Fali viška. Rako, slušaj, rako. Ti mjeriš gregorijanskom, a ja mjerim šerijatskom. Tako. To što si ti 2 godine mjerio po 365, kod mene je po 355. A sve što su došle naredbe u šerijetu, bilo gdje je vezane za ovaj vrijeme, znači vremensko, godina, mjesec, sve se cilja šerijatsko, ne cilja se ništa. Ima ona viška 5 dana ili više, slobodno za kolje. E tako je pitanje zekijata. Ne možete kaći, ja dajem zekijat pa 1. oktobra svake godine. Ti ćeš za života, ako poživiš, 2 puta uskrat zekijat. Nego moraš davati, znači, mjeriš šerijatski. Osim, Allahu dragi, ovo ne vrijedi. Naravno, ja i ti se dogovorili nešto da bude 2 godine i znamo kako mi mjerimo i ti meni došao ovaj 3 heftera nije, jel tako? Nemaš pravo na to. To je običajno pravo da ljudi, mi ne mjerimo gregorijanski, jel tako, lunarno vrijeme se ne mjeri danas u svijetu, možda na iznimnim samom mjestima. Međutim, naredbe šerijatske koje su došle godina kada se kaže, misli se na lunarnu šerijatsku mjesečevu godinu, a ne misli se na gregorijansku sunčevu godinu. Pa kada doje majke, misli se na 2 godine, šta? Lunarne. Haulejni kamilejni, 2 pune godine. Zašto je rečeno pune godine? Zato što ponekad može neko, boraviš ti kod nekoga i bio si 11 mjeseci i 20 dana. Kažeš, bio sam godinu kod njega. Iako nije puno, kažeš, bio sam, ovdje je došlo da to isključi. Uzvišeni Allah kaže, فَمَنْ تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِسْمَ عَلَيْهِ. Ko požuri nakon 2 dana nema, ili u 2 dana nema, šta? On nije 2 dana požurio, on je požurio 1 dan i drugi dio drugog dana. Ali je rečeno kao da je šta? Zato što to nije ovaj poseban period nakon do ikindi, od ikindije, ne znam, možda do zalaska sunca, pa je to spomenuto kao 2 dana. I o tome smo govorili u suri Al-Bekare. E tako je ovdje da bi se isključio, ne, nego ako želi da dojenje bude potpuno, mora dojiti pune 2 godine. Mora napuniti, znači, 2 lunarne šta? 2 lunarne godine. Mora, znači, mora ih napuniti. Limen rade in jutim marada. Za one koji žele da upotpune svoje dojenje. Ovo ukazuje da dojenje nije stroga obaveza. Da dojenje nije, ili se može zaključiti da dojenje nije stroga obaveza, ali je ovdje preciziranje vremena u kome, ako dođe do razilaženja među supružnicima, muž nije dužan da nakon 2 godine obezbijedi dojilju svome djetetu. A ako želi da njegova supruga ostavi dojenje prije 2 godine, ne može nego s njenom šta? Dozvolom. To se cilja. Znači, mogu samo zajednički. Znači, ako se dogovore. Pa da doji više od 2 godine. Ima djece koji doji više od 2 godine? Ma, do 1. razreda. Prije nego što pođe u školu. Bilo je nekada, sada je to tako, vrijeme se mijenja, mode su drugačije. Ovaj, djecu bilo dojili posle 2 godine. I to meni nekakve smetnje. Nikakve smetnje nema. Da žena doji dok je trudna, da žena doji dok je, ovaj, ako ima mlijeka, a da doji dok je, ovaj, dok je ne znam, nakon toga, poslije 2 godine, nikakve smetnje nema. Nema zabrane šerijatske. Ne znam šta medicina kaže o tome po pitanju tog dojenja, međutim, ovaj, nismo čuli da je neko dobio nekakve probleme u vezi s tim zbog dojenja.
Uglavnom, ako žele da prekinu dojenje prije dvije godine, može uz dva šarta. Prvi šart je da se slože njih dvoje i drugi šart je da to ne šteti djetetu. Da dijete može, dijete jede, međutim, dijete ništa drugo neće da jede. I oni odluče da ne može. To je šteta djetetu. Pa se to, to se ne smije, znači ne bi se to smjelo činiti. Pa ako se ispune ta dva uvjeta, može. Kod Šija ima rivajet da je poslanik sal dojio, da je Husein dojio iz prsta poslanikovog salsa. To Kulejni spominje u dijelu Kafi. Ima još sporni rivajet da je, navode neki njihovi oni šehovi, da je dojio Ebu Taliba. Allah je, kaže, dao mlijeko šta Ebu Taliba. Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada yutimma ar-rida. Imam Malik i drugi učenjaci koji su podržali njegov stav, to je rivajet njegov koga prenosi Muhammed ibn al-Hakem, Muhammed ibn Abdel-Hakem, i to zastupa ibn Omer, ibn Abbas, ibn Mes'ud, Zuhri Katade, Šabi, Seuri, Reuzaji, Šafi, Ahmed, i, znači većina islamskih učenjaka, kažu da je dojenje koje je mjerodavno i koje ostavlja posljedice, ima propis nakon toga, jeste dojenje koje je u prve dvije godine. Znači, mora biti u prve dvije godine životne dobi djeteta. To je ono što je mjerodavno. Od imama, to je stav također je Ebu Jusfe Muhammeda, od hanefijskih učinjaka. Imamo rivaje drugi od ima Abdel Hakema, da je rekao imam Malik, to je dvije godine i nešto uz oto, pa imamo različite rivajete, kaže se mjesec, dva, tri. Kod Ebu Hanife je dvije godine i šest mjeseci. Šta je dvije godine i šest mjeseci? Dojenje koje se, kako se računa? Šta znači to dvije godine i šest mjeseci? Znači, kada bi žena podojila nečije dijete koje ima dvije godine i četiri mjeseca. Mi smo kazali do dvije godine vrijedi šta? Dojenje. Poslije dvije godine više dojenje ne vrijedi. Kada ga pojela 20 puta ništa ne vrijedi. Nisi mu šta? Majka po mlijeku. Kod Ebu Hanife jeste. Kod imama Malika kaže mjesec. Ima rivajet dva, ima rivajet od Abdul Melika al-Maršona, ima tri. Imaju rivajeti različiti, ali šta je došlo u Kur'anu? Šta uzvišenje Allah kaže? Majke doje djecu dvije pune godine koje žele da dojenje bude šta? Potpuno. Ima li nakon upotpunjenog dojenja dojenje? Nema, jer to je potpuno. Može biti dojenje kao dojenje, da dijete uzme mlijeko od majčine dojenje, to nije problem. Ali nema nakon potpunog dojenja čega? Propisa. Dojenje je završeno. Tako kaže Ibn Munzir. Ibn Munzir, kada je govorio o ovome pitanju, kaže, nakon upotpunjenog dojenja nema više propisa. Pa dojenje, znači, treba biti prve, i to je stav apsolutne većine islamskih učenjaka. Treba biti, znači, u prve dvije godine, a da nakon toga, znači, nema propisa. Zašto je Ebu Hanife rekao dvije godine i šest mjeseci, ima Malik tri mjeseca? Postoji mogućnost da je dvije godine i šest mjeseci, to je opet bliže čemu? Dvije godine nego trećoj godini. Ili ako je manje nešto šest mjeseci, tako tri mjeseca, tako dva mjeseca, da je to sve bliže čemu? A mi smo govorili skoro propis, da nešto što je blizu nečega poprima njegov šta? Propis, je li tako? Ima to poznato kod islamskih učenjaka. Pa poslije, međutim, ispravno je, Allah najbolje zna ovo prvo što spomenuo. Stav većine učenjaka, da dojenje koje je mjerodavno mora biti, znači, u prve dvije godine životne dobi djeteta i nakon toga više ne vrijedi. Znači, ako bi žena podojila dijete pet punih dojenja, prije nego što napuni dvije gregorijanske godine,
dvije lunarne godine. Jel u redu? A, se razumijemo. Moramo govoriti jezikom fakiha. Oni su tako kada ne bi neko kazao, evo ja kako god izračunam, tamo bude mi, fali mi još 8 dana. Kažemo, ono je prešlo 8 dana. Jer svaka godina je graća, šta? Graća je za 10 dana, 10-11 dana, jel tako? I ti izračunaš, kaže, e, taman to još fali i ovo dana ga može podojiti 5 puta i taman ne vrijedi. Nije. Jer to je, znači, dojenje mimo propisanog vakta. Dobro. Ima hadis. Ibn Abbas, da je poslanik, sal rekao, la rada'a illa ma kane fi al-hawlaini. Kaže, nema dojenja osim u prve dvije godine. Je li ovo jasan hadis? Ko da? I ovo je lanac prenosilaca kojim je prenešeno ovaj rivajet ispravan. Ali ima jedan drugi problem. A to je, jesu li ovo riječi Ibn Abbasa ili riječi poslanika? Oko toga se razilazi i ko? Razilaze muhadisi. I takvih rivajeta gdje ima razilaženje, da li su nešto riječi ashaba ili riječi poslanika, imamo na stotine, kada bi rekao na hiljade, ne bi pogriješio. Jeste, tačno, lanac je ispravan, ali jedni učenjaci kažu da je neko od ravija greškom to pripisao kome? Poslanik trebao je zaustaviti se kod ashaba. Ili kod tabijina. A ne pripisiva to dalje. Pa je razilaženje da li je ovo, da li su ovo šta? Riječi? Ibn Abbas je riječi poslanika sa osam. Međutim, mi ne trebamo plaho da se zabavimo ovim rivajetima. I danas muslimani uveliko pretjeruju zato što se puno bave hadisima. Mi imamo Kur'an. I ne treba plaho oko hadisa voditi brigu, nego treba držati se čega? Kur'an. Tako nas uče. Pisma dajama pišu. Šta je vama? Kakvi su to hadisi? Dakle, šta pričate vi? Ima Allahova knjiga i to je to. Ne valja plaho šta? Najveći, kaže, dokaz je to što se Buharija rodio skoro 200 godina nakon smrti pejgambera alejhiselam. Šta ti hoćeš? 200 godina prošlo, vakuma ima i... Najgore je da čovjek priča o nečemu što ne zna. To je najgori musibet, ne da će. I onda još dokazuje, kaže, febiji hadisim bade, evo, minun, postoje, nakon ovoga govora, kojom će govoru vjerovati? Znam čovjeka, čini od ibadeta ono što bi mnoge nas umorilo, što smo mladići. Jesmo mladići? 90 godina ima. U ibadetu beton. Ni u jedan hadis, kaže, ne vjeruje. Ništa. Ni slovo. To je nedaća. I to se pokušava upakovati kroz Ehlul Kur'an. Nema sa islamom ništa onaj ko odbaci hadis. Taj da sretne svoga gospodara sa dijelima poslanika neće mu pomoći. Odbacivanje hadisa u potpuno. Da jedan hadis, čovjek ima šubhu. I kod Buhari je hadis, on ima šubhu, ne može to proći kod njegov mozak. To je drugo nešto. A da odbaci hadis kao izvor šerijata u potpuno, nikako neće hadis, ima Allahova knjiga i ne zanima me hadis, takav je riješio sa svojim islamom. Nema sa islamom ništa. To ne može biti musliman. Ako je džahil, treba ga poučiti, međutim, u osnovi, znači, to je verifikovan izvor šerijata i koliko nas ajeta obavezuje na... I samo da čovjek pogleda malo kako su to hadisi prenešeni, kako je to zabilježeno, kako je to dostavljeno, kako je bilo sabiranje sunneta i kakva je tu preciznost, kakav je trud uložen, Ne bi tako govorio. Ima jedna priča koju spominje imam
Rameh Rumzi u svome dijelu Muhaddis al-Fasil i spominje imam također Al-Khatib al-Baghdadi u svome dijelu Kifajfi al-Amin al-Vaje i spominje drugi učenjaci to da je jednoga dana kaže Nasr ibn Hammad Ebul Haris al-Warraq kaže sjedli smo kaže ispred vrata šobe Šobe ibn al-Hajjađi ibn al-Mu'minin u hadisu. On vam je u hadisu ono što je Omer po pitanju vladavine. I sjedio je i kaže ovaj Nasr ibn Hammad, Ebul Haris al-Warraq, kaže, pričao mi je Israil od Ebu Ishaqa, od Abdullah ibn Ata, od Ukveta ibn Amira, da je poslanik, sada rekao, ko se abdesti, kaže, i u potpuni abdesti, klanja dva rekiata, zatraži oprosta, bit ćemo oprošta. A Šobe sjedi u kući. Ovi ispred vrata, kod učitelja došli ispred vrata, je prepričao i hadis. Šobe iziđe, iza šamar i udari ovoga Nasra ibn Hammada i okrene se i u kuću. Nakon vremena iziđe napolje, ovaj sjedi i plače. Pita on prisutne drugi, kaže šta mu je? Kaže šta mu je? Kaže Abdullah ibn Idris, opet prema šejhu se obrati, kaže, pa nisi, kaže, najljepše postupio. Eto, pokušava to upakovati. Nisi, kaže, lijepo postupio prema njemu, kaže. Pa kaže, čujete vi što on priča? Ja sam, kaže, o tom hadisu, što on vama govori sada, ja sam o tom hadisu pitao Abdullaha ibn Ata, je li ga čuo od Ukveta ibn Amira? Pitao sam, kaže, Ebu Ishaqa, Esebijeja, da li je ovaj Abdullah ibn Ata čuo hadis od Ukveta ibn Amira, da li je spojen taj lanac? Kaže, pa se je naljutio. Ko se je naljutio? Ebu Ishaq Esebijeji, a on je bio obmanjivač, mudellis. Tako kaže Imam Nesaija i drugi. Spominje ga ibn Hadžer u svojim, onim, ovaj, u svome dijelu koji je pisao posebno o obmanjivačima. Kaže, pa se je naljutio. Tu je i šaret, šta da? Da lanac nije spojen, da ima problem. Jer obmanjivač ponekad preskoči jednog i dvojicu ravija da to upakuje fino, to izgleda lijepo, da je to hadis. A nije hadis takav. Nije lanac takav. Kaže, ja sam ga pitao, kaže, pa se naljutio. A među prisutnima je bio čovjek koji se zove Misar ibn Kidam, Ebu Selem el Kufi. Za njega su govorili, dali mu nadimak neki učenjaci Mushaf. Zbog jakog pamćenja. Kaže on, Šob ibn al-Hadžađu, kaže, pa što te spriječava, kaže, Abdullah ibn al-Ata je u Mekki, idi, kaže, pa ga pitaj. A on je u Basri. To mi je možda, 3000 km, ili manje. Idi, pa ga pitaj. Nije to otići do čaršije i vrati se nazad. Kaže, u Mekki je, kaže, pa je došlo vrijeme hađa, ja sam, kaže, pokupio se, spremio i odoh Jana, kaže, u Meku, kaže, ne zanima mene hađa, mene zanima hadis. On je hađa obavio. Hađa mu je na fila. I u Meku. Pita Abdullah ibn Ata, kaže, hadis o abdestu, jesi li ga čuo od Ukveta ibn Amira? Nisam, kaže. Ja sam to čuo, kaže, od jednog kadije medinskog koji se zvao Sad ibn Ibrahim. Kaže, to sam čuo od njega. Kaže, pa sam našao imama Malika. Tu, kaže, je li došao vaš kadija, kaže, je li došao na hađ? Kaže, nije, kaže, on je ove godine, kaže, ostaje ove godine u Medini. Kaže, pa sam obavio hađ i nakon hađa pravac Medine kod Sada ibn Ibrahima, kod kadije. Kaže, hadis abdesta, jesi li ga čuo od Ukveta ibn Amira? Kaže, odakle si ti? Kaže, iz Basre. Pa kaže, to je vaš hadis, od vas je potekao. Ja ga čuo, kaže, od Zijada ibn Mihraka. Zijada ibn Mihraka, Basrija. Kaže, ovaj jedan put hadis iz Basre, jedan put iz Kufe, jedan put iz Medine, jedan put iz Mekke. Nema od toga hadisa ništa.
pa se vratio nazad u Basru ponovno. Znači da kaže u nekih 5000 km kroz pustinju, došao u Basru i ode kod Zijada ibn Mihraka. Kaže hadis abdesta, porijeklo. Odakle si ga čuo? Kaže, ja sam hadis abdesta čuo od Šehra ibn Haušeba. A Šehr ibn Haušeb je čuo od Ebu Rejhane, a Ebu Rejhane je čuo od Ukebda ibn Amira. Pa su četverica nestala u lancu, izgubila se. Sad ibn Ibrahim el-Mekki, Zijad ibn Mihrak, Šehr ibn Haušeb i Ebu Rejhane. Četverica pale u lancu. Kaže Šobe, hadis, nema, kaže, od njega ništa. Kad sam čuo Šehra ibn Haušeba, Šehr ibn Haušeb je bio ovaj ravija oko koga su učenjaci razišli. Debelo se razišli. Jedan ravija, razilaze se da li je šta? Pouzdan ili je pouzdan? Jedan savremeni učenjak, ili nazovite ga kako hoćete, napisao je dijelo u 5 tomova o ome raviji. Da li je pouzdan ili nije pouzdan? O jednom raviji dijelo, kada je neko rekao da ga pročitaš, Allah zna kako bi čovjek dovio, možda dovio protiv sebe. O jednom raviji. Kaže, taj hadis je, kaže, daif, a kaže da je vjerodostojan. Kaže, bio bi mi draži od moga imetka i moje porodice i cijelog dunjaluka. Žob. Ova je priča došla u jednoj kraćoj formi koja je ispravnija od ove spomenute. Međutim, ovo ukazuje na trud koji su uložili islamski učenjaci. I da nisu tako jednostavno da hadisu, da su prelazili preko dunjaluka, prelazili, može čuti preko veze hadis i otaj je povjerljiv, neće nego ide direktno. Da lanac bude što kraći. Jer što je kraći lanac, to je vrijedniji, to je bolji. Što je duži lanac, on je, gubi svoju vrijednost. Zbog harfa jednog po dunjaluku hodal da provjere i onda dođe neko tamo i napiše, kaže, narode, živi bili muslimani, bola. Nemojte da vas obmanjuju, kakvi hadisi, bola. Imamo Allahovu knjigu. Pa je, znali, je li tako učenicu dobiti ponekad šta i? Šamar, je li tako? Nije, to nije bilo isključeno. Nije isključeno nekada su i učenici provjeravali svoje učitelje. Jedne prilike su izišli na put Ibn Ma'in, Jahe Ibn Ma'in, Ebu Zekrija al-Gatafani, Imam Ahmed, Ebu Abdillah, i izišao je sa njima treći čovjek koji se zvao Ahmed ibn Bešar al-Ramadi. I otišao se kod Abdurazaka i San'anija u Jemen današnji. Sanu. I bili kod njega, učili, jel tako, slušali hadise. I kada se vraćali nazad, kaže Jahja ibn Ma'in, kaže, moramo navrati obavezno u Kufi da postimo jednog učenjaka. Kog? Kaže Ebu Nuajma. El Fadl ibn Dukej, Ebu Nuajma. To je, braću, imam ummeta. Imam ummeta u hadisu. Neki kažu, nije bilo povjerljivije od njega. Nije bilo boljeg od njega. Kad su došli kod njega da ga posjete, kaže Jahja ibn Ma'in, imamu Ahmedu, kaže, ja ću njega, kaže, ispitati. Provjerit ću ga, kaže, kakvo mu je pamćenje. Kaže, Ahmed, kaže, nemoj činiti, ne radi to, kaže. Ja ti kažem da je čovjek povjerljiv, nemoj to raditi, bola. Ne, kaže, moram. Nemoj, moram, kako hoćeš. Pa su sjeli, pa je počeo citirati njemu njegove hadise. Jahja ibn Ma'in citira Ebu Nuajmu, Al-Fadlu ibn Dukejnu, njegove hadise. I citira mu hadise, 30 hadisa mu da iscitira. Ovaj prvi 10 hadisa čita, ovaj sjedi i šuti. Znači odobrava. A, čuo si tog od poslanika, sa osvrame, ovaj šuti. Čuo si tog, šuti. Kad je došao 11. hadis, ovaj mu promijeni sened. Izvrne mu sened. Ovaj slušak kaže, ne, kaže, ja nisam to, ja ne znam taj hadis, to je mene nepoznato. Jer kod hadisa je svaki lanac drugi hadis. Kod nas je jedan hadis da ima 30 lanaca, to je kod nas jedan hadis. Kod nje je to 30 hadisa. I zato se kaže, imam Ahmed, onaj kaže, znao je milion hadisa. Imam Buharija, kaže, imao sam 600, kaže, svoj sahih sam napisao iz 600.000 hadisa. Izabrao ovo što je stavio koliko ima. 7.000 i nešto, ima 2.514 bez ponavljanja.
iz 600.000 hadisa. Nema 600.000 hadisa. Kad bi sve hadijske zbirke sakupio, nema 600.000 hadisa. Ali sto različiti lanci i dok ima ti lanaca, to je konji novi hadis. Oni imaju drugačije šta? Mjerilo. Šta kaže? Nisam ja čuo za taj hadis. Ne, kaže, nije to moje. Dobro, pišite, odvoj. Čita opet 10 narednih, ovaj šuti. 21. on mu opet, a pazite, da vi to upakujete, da promijenite sened, to mora i zato biti razum. I zato se kaže da su najpametniji ljudi bili koji su bili lažovi, lagali hadise. Oni su pametni s jedne strane, s druge nisu. Oni kažu, mi ne lažemo na poslanika, mi lažemo poslaniku, lažemo u njegovu korist, tako. 21. hadis kaže, nije to moj hadis. U redu, odvoj. I opet 10 hadisa, 31. hadis, ovaj mu opet. Pa je skužio. Skužio je bunajm, o čemu se radi? Kaže, što se tiče, kaže ovoga ovdje, pa je pokazano imama Ahmeda. Kaže, on je puno bogobojazniji od toga da tako nešto uradi. Kaže, što se tiče ovoga ovdje što sjedi Ahmed bin Bešar, Ramadi, kaže, on ne može toliko dobaciti. Nije to, kaže, nije to njegova struka, ne može on to tako izvesti. Kaže, ovo niko nije uradio, nego ti, pokaže Ibn Majina i za nogu i nogom ga udari. Pa kad se izvješ, kaže Ahmed ibn Hanbel, kaže, rekao sam ti, kaže, nemoj, čovjek je povjeren, nemoj ga ispitivati, bol, nisi ti. Kaže, valaj, kaže, ovo što me nogom udario, kaže, ovo mi je draže nego to i to. Jer sam, kaže, provjerio da su njegovi hadisi šta? Ravija prenosio i na kraju života pomiješao. Svi hadisi njegovi su upitni, osim za one za koje se zna sigurno da je prenio u vremenu šta? Kada imao dobro pamćenje. Imate neki ravija, on prenosi, od njega prenosi dvoji, trojica, četverica, kao Ibn Lehija. Ako prenosi od njega Abdullah ibn Mubarak, erano se, hadis može proći. Ako prenosi drugi, ne može proći. Ismail ibn Ajaš, ako od njega prenose Šamije, hadisi super. Ako prenose Hidžazije, odbaci hadise. Sve provjereno, sve zapisano. I on dođe ovdje onda što su naučili dvije ilahije i kažu ovaj, kakvi hadisi, kod vam to, kakve hadise koristite? Pa živo pročitaj kako je to sakupljeno, kako je to sabrano, kakva je tu posvećena preciznost u prenošenju, šta je, pa onda nakon toga priča je staramu majka. I ovo što mi imamo lance prenosilaca i vjera da je građena na lancima, to nema niko. To nema niko. Dobro. Mi smo spomenuli ovdje ol validatu i urdijane evlade hunne havlini kamilini. Majke doje svoju djecu koliko? Dvije pune godine. Uz ovaj rivajet koji je došao od Ibn Abasa, čak da sto riječi Ibn Abasa, ona ima opet svoju težinu posebnu. To bi bilo znači da isključeno da može osoba koja ili dijete koje je stario dvije godine da vrijedi znači dojenje, pa čak i odrasla osoba. Jer među učenjacima ima razilaženje da li ako bi odrasla osoba podojila ženu, da li time postaje mu mahrem. Misli se na dojenje iz čaše, u redu. Da se izvuku mlijeko i da popije. Prvo što je to teško izvodljivo, ali nije izvodljivo, teško izvodljivo za dijete od 5, 6 ili 7 godina. Pa je tu razilaženje veliko. O tom pitanju ćemo govoriti posebno kad dođemo u suri An-Nisa. Ummahatukum ullati ardanekum, kada dođemo do toga ajta u suri An-Nisa, onda ćemo govoriti o ovom pitanju i spomenut ćemo ovaj hadis Suhejle ibn Suhejl, je li tako? Ovaj, ili Sehle ibn Suhejl i, je li tako, žene Ebu Huzeife i njegovog pratioca Salima i kako je poslanik, ima hadis kod muslima, poznate da je poslanik rekao sad da ga podoji. Pa ćemo doći do toga, inša Allah, kada budemo govorili o tog pitanja u suri En-Nisa bi izni Allahi ta'ala. Dobro, nastavit ćemo u narednom predavanju pa ćemo inša Allah završiti ovaj hadis, ovaj ajet, Wallahu ta'ala, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu